Jagodina je u znaku 23. memorialnog kupa potpukovnik Goran Ostojić zbog pandemijskih okolnosti skromnijeg nego ranijih godina, kaže predsjednik organizacionog odbora memorijala Čedomir Vučićević. Memorialni kup 23. po redu i ove godine organizujemo u saradnji sa lokalnom samoupravom i sa svim patriotskim snagama u ovom gradu i zemlji, koji znači najduže u Srbiji drže sećanje na pale heroje sa Košara, sa svih tih naših ratnih dešavanja, i Goran Ostojić je simbol naše borbe za našu srpsku pravdu i za ono što zašto se daje život. Mi smo ove godine napravili jedan jako zanimljiv program koji će da ide u kontinuitetu, počeo od dana škole 21. maja i 22. već imamo polaganje venca na bistu Gorana Ostojića u školi, demo skok 63. padobranske brigade i likovnu koloniju, što će sve desiti u 12 sati 22. u školskom dvorištu, odnosno na terenima škole Goran Ostojić. I mogu da najavim da će biti dolazak bajkera na jednom zavidnom nivou, ali nećemo moći da držimo skup jer nam zakonski još ne odobravaju takve događaje. Međutim, mi ćemo da iskoristimo dolazak motociklista, da odemo u nedelju u Rekovac i da tamo opet odemo poštu Goranu pred njegovom bistom 23. maja. Posle toga u kontinuitetu idu takmičenja svake nedelje, a i to mogu da kažem na javnom zavidnom nivou, tako da ćemo 29. i 30. imati takmičenje košarke u kolicima invalida, tu su uglavnom i ratni invalidi i tako dalje, koji su se masovno odazvali da dođu. Takmičenje u stonom tenisu, imat ćemo izlet na Crni vrh za male planinare, njih 50-ak ćemo odvesti i organizirati na ručak. I idemo na sledeću nedelju, da ćemo 6. juna organizovati državno prvenstvo u karateu, što će biti jedan od velikih i masovnih događaja. Takođe najavljujemo i padobranske skokove i okupljanje motociklista prvom prilikom kad budu dozvolili masovno okupljanje, da bi održali rok koncert i da ovaj narod malo osvežimo i da Jagodina, kao i do sad, bila najbolji domaćin i da pokaže da u Jagodini imamo toliko mnogo kvalitetnih ljudi, ozbiljnih ljudi koji su pravi pesnici ovog grada i naravno sa prvim čovjekom našeg grada, gospodinom Draganom Markovićem.